Dobar dan, ja sam Darijana i pokazat ću vam kako konstruisati trougao sa unaprijed zadatim ugljima u dva ugla u GeoGebri. Dužina C1, C2 predstavlja zadati ugao. Počinjem sa konstrukcijom. Nanesem ugao alfa polovina na duž C1, C2 u tački C1. Zatim nanesem ugao beta polovina na duž C1, C2 u tački C2. Tačka preseka dobijenih krakova predstavlja sjeme trougla C. Ostala dva sjemena A i B dobijamo u preseku simetrala duži CC1 i CC2 sa pravom C1, C2 redom. Sada je trougao ABC traženi trougao. Hvala vam na pažnji.